Zadovoljstvo mi je da vas obavestim da ćemo ove godine po drugi put organizovati dodelu priznanja Moj izbor. Ono što je bitno da naglasimo jeste da je Moj izbor jedino priznanje za najomiljenije proizvode i brendove iz Srbije koje se dodeljuje isključivo na osnovu glasova potrošača. Cilj priznanja je da se nagrade najomiljeniji domaći proizvodi i da se na taj način podstakne ulaganje firmi u poboljšanje kvaliteta robe i usluga. Osnovni uslov da neki proizvod postane nosilac priznanja Moj izbor je da je domaćeg porekla, bez obzira na strukturu vlasništva firme koja ga proizvodi. Izuzetno za ovo priznanje se mogu nominovati strani proizvodi i brendovi ukoliko poslovanje njihovih kompanija odlikuju značajne investicije u Srbiji, visoka društvena odgovornost i sl. Ove godine priznanje Moj izbor 2011 će dodeliti udruženje Moja Srbija zajedno sa Privrednom komorom Beograda, a u sklopu šire kampanje pod nazivom Srbija ima kvalitet, o čemu je gospodin Krstić malo pre govorio. Takođe želim da naglasim da će kompletnu proceduru ove godine kontrolisati nadzorni odbor sastavljen od predstavnika domaćih firmi, dok će u formiranju anketnih listova učestvovati predstavnici nekoliko organizacija za zaštitu potrošača. Uzorak na kome će se vršiti anketa je formiran na osnovu dvogodišnjih istraživanja i višemesečnog rada na terenu uz korišćenje statističkih podataka preuzetih od relevantnih institucija. Anketni tim Udruženja Moja Srbija je do sada u više navrata obišao Srbiju i anketirao preko 8.000 potrošača, i to isključivo onih koji su obavili kupovinu u supermarketima. Analizom dobijenih podataka stvorena je slika prosečnog srpskog potrošača. U periodu od 12. aprila do 15. maja ove godine građani Srbije će biti pozvani da predlože svoje omiljene brendove i proizvode za dobijanje priznanja Moj izbor 2011. Nominacije će biti vršene putem internet sajta www.mojizbor.rs, koji je postao već aktivan i putem koga već mogu da se pošalju nominacije. Svaki posetilac će moći da predloži proizvode u 16 kategorija. Popunjavanje svih kategorija neće biti obavezno, tako da će građani moći po svojoj želji da predlože samo one proizvode koji su im zaista omiljeni, neće morati da popunjavaju sve velike tabele. Nakon završenih nominacija, organizacioni odbor akcije će analizirati prispele predloge i uz pomoć toga će formirati konačne liste nominovanih brendova. Da bi se obezbedila nepristrasnost izbora i da bi se strukturom i vizualnom organizacijom omogućilo nepristrasno i objektivno glasanje potrošača, redosled brendova će biti određen metodom slučajnog izbora, odnosno žrebanjem. Na taj način biće izbegnut uticaj prisustva brenda u svesti ispitanika na osnovu tekuće medijske kampanje. To će takođe biti zadatak organizacionog odbora. Anketno istraživanje će se realizovati u 30 najvećih gradova u Srbiji u periodu oktobar-novembar 2011. godine i to isključivo u supermarketima. Biće anketirani isključivo potrošači, odnosno građani koji su u datom supermarketu izvršili kupovinu. Pretpostavljamo da će prosečno popunjavanje jedne ankete trajati od 15 do 30 minuta, što znači da će to biti izuzetno obiman posao. U cilju bolje kontrole toka ispitivanja i rada anketara na terenu, svi anketni listovi će biti unapred numerisani i nakon završenog anketiranja svaki potrošač će dobiti odsečak sa brojem anketnog lista koji je popunio kao dokaz da je učestvovao u anketi za nagradu za priznanje Moj izbor. Na osnovu obrađenih podataka iz čitave Srbije biće organizovana javna objava rezultata, odnosno proglašenje pobednika i dodela priznanja Moj izbor 2011. Očekujemo da ćemo to uraditi sredinom decembra ove godine.